Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas je održana konferencija za novinare Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici na kojoj je zaključeno da je u prošloj godini stanje bezbednosti u Sremskom okrugu podignuto na viši nivo i da je smanjena stopa kriminaliteta. Novinarima se obratio načelnik Policijske uprave Sremska Mitrovica Đura Mandić koji je istakao da je u 2015. godini smanjen ukupan broj krivičnih dela i teških krađa, povećan broj hvatanja izvršilaca na delu. U toku prošle godine u skoro svim lokalnim samoupravama Sremskog okruga formirani su saveti za bezbednost, čiji je cilj da se kroz predstavnike građana usmerava rad policije. U 2015. godini realizovana je 191 zaplena opojnih droga, za 40 više nego 2014. godine, a što se tiče bezbednosti u saobraćaju, otkriveno je ukupno 36.202 prekršaja. Poreska uprava saopštila je da su poreski inspektori u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Srbije od 10 fizičkih lica oduzeli 8.100 kg sušenog duvana u listu i 79 kg rezanog duvana. Dodaje se da je duvan pronađen prilikom pretresa na više lokacija na području Inđije, Šida i Stare Pazove u pomoćnim prostorijama, sušarama i na tavanu privatnih kuća. Uprava saobraćajne policije sprovešće ove nedelje akciju Blic maraton, tokom koje će biti pojačana kontrola brzine kretanja vozila tokom 24 sata. Brzina će se meriti ručnim radarima, radarima u sistemima videonadzora i uređajima za merenje brzine u presretačima, navodi se u saopštenju MUP-a. Van naseljenih mesta brzina će se meriti na kritičnim deonicama puteva, a u naseljima u blizini obeleženih pešačkih prelaza i u zonama škola. Radarski uređaj će beležiti video snimke i fotografije svih vozila koja se budu kretala brzinama većim od dozvoljenih. Nakon 40 godina u Beogradu će sutra u prisustvu premijera Aleksandra Vučića i potpredsednice vlade i resorne ministarke Zorane Mihajlović biti otvorena železnička stanica Beograd Centar Prokop za prijem i otpremu putnika. U funkciji, kako je najavljeno, i Srbija voza biće 8 koloseka koji su izrađeni prema važećim evropskim standardima. Počev od tog dana, stanica Beograd Centar Prokop, pored vozova gradske železnice, odnosno vozova i sistema BG Voz, za prijem i otpremu putnika i za vozove za prevoz putnika, bit će otvorena relacija Beograd-Novi Sad-Beograd. Predstavnici zemalja Zapadno-Balkanske rute obavezali su se danas na sastanku u Amsterdamu da će raditi zajedno na rešavanju migrantske krize i da će se uzdržavati od unilateralnih poteza, izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vulin je naveo da su Evropska komisija i učesnici sastanka saglasni da je Srbija pokazala izuzetnu organizovanost i humanost i da je jedna od zemalja za primer kako treba rešavati probleme na migrantskim rutama. On je dodao da problemi uzrokovani migrantskom krizom pogađaju sve zemlje i da se ne mogu rešavati odlukom ni jedne države pojedinačno. Juče u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana druga izborna konferencija opštinskog odbora Pokreta socijalista Stara Pazova na kojoj su izabrani organi ove stranke za naredne 4 godine. Za predsednika opštinskog odbora je ponovo izabrana Rada Žugić koja je naglasila da će u narednom periodu na lokalnom nivou opštinski odbor ove stranke insistirati na afirmaciji zdrave porodice, modernizaciji poljoprivrede, razvoju turizma i unapređenju obrazovnog sistema. Prisutnima su se kao gosti obratili predsednik opštine Đorđe Radinović, predsednik Skupštine Radoje Blagojević, narodna poslanica Ljubuška Lakatoš, kao i Bojan Torbica, zamenik gradonačelnika Novog Sada. Pored delegata, simpatizera i ličnosti iz vrha stranke, konferenciji su prisustvovali i predstavnici ustanova, preduzeća i udruženja sa teritorije opštine Stara Pazova. Povodom Evropske nedelje prevencije raka grlića materice u petak 29. januara u dispanzeru za žene u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj bit će omogućen besplatan ginekološki pregled i papa test za 20 žena. 10 žena bit će pregledano u Staroj Pazovi i 10 žena u Novoj Pazovi koje nemaju zdravstveno osiguranje. Pregled je potrebno ranije zakazati na odeljenju ginekologije. Vesti sporta.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su u 12. kolu Vine Štediša Super Lige na Ubu od Tenta iz Obrenovca sa 3-1. Jedinstvo ima 24 boda i treće je na tabeli. U 12. kolu Prve lige odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove su pobedili 2-0-14 u Valjevu sa 3-1 i dalje su jedina neporažena ekipa u ligi. Jedinstvo je prvo sa 35 bodova, imaju čak 7 bodova više od Mladog Radnika iz Požarevca koji je drugi. Sutra će vreme biti oblačno i toplije bez padavina. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 3, najviša dnevna 7 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.